Coprnice, moguti, vile, vilenjaci i ostala mitska bića proteklog su vikenda zagospodarila starim gradom Lukavcem. Tamo je održan Legendfest, festival narodnih priča, legendi i mitova Zagrebačke županije, koji drugu godinu za redom organiziraju Udruga Val kulture i Muzej Turopolja. Sigurno jako dobra priča koju treba razvijati. Evo ja nekak moj osjećaj iz moje perspektive Legendfest i Jurjevo razvijati zajedno na jednu visoku razinu i mislim da će Turopolje imati dva vrhunska događaja. Tijekom 2 dana posjetitelji su mogli uživati u mnoštvu sadržaja koji su za njih pripremili članovi 30 raznih udruga s područja Zagrebačke županije. Ovo je zapravo obiteljski festival, takav je koncept, znači svako pronađe nešto za sebe, znači odrasli mogu pronaći od predavanja Drage Plečka ili ovako institucija nekakvih do takvih programa i djeca pronađu naprimjer sve te radionice, nešto za sebe i uče kroz to. To je cilj i svrha i samog festivala koji zapravo cijelu godinu traži po terenu, malo po županiji određenoj. Dakle, što su mitovi, što su legende i koje priče da ne nestanu, koje su još zabilježe, ono što rade etnolozi. Ali cilj je da se multimedijalno nekako kroz sve oblike umjetnosti pokaže mit, legenda, priča određene županije, određenog kraja. Legendfest svake godine ima i središnju temu, pa je tako ovogodišnji bio posvećen Coprnicama. Ja sam Coprnica Maja iz Lukavca. Kod mene u mojem uredu, u mojoj kućici se može polagati coprnički ispit. Ako se točno odgovori na sve pitanja, dobite diplomu i postanete početna coprnica. I što onda coprnice rade dalje? Onda imaju razne ispite. Znači početnički čisto da pripreme, da se informiraju što su coprnice, kako se sve radi, a onda tek napredni mogu letiti na metli, raditi čarobne napitke i tako. Cilj Legendfesta je probuditi maštu, potaknuti najmlađe na kreativno stvaralaštvo te učenje o vrijednosti njegovanja nematerijalne baštine, tradicije i kulture. A što kažu posjetitelji? Prvi put sam ove godine i jako mi se sviđa, inače sam čitala knjige i imam knjige od Zdenka Bašića koji je tu zapravo glavni i super je baš sve. Odlično, evo baš jako veselo, bolje nek prošle godine, puno više ljudi nego prošle godine. Skroz veselo. Ekipa, evo sad smo se zabavljali uz trilju šašavog, izvrsno, zezancija vrhunska, za sve. Dojmovi su prekrasni, ovo je stvarno jako je lijepo ima. Za djecu i za odrasle svega. Što drugo reći nego vidimo se dogodine na 3. Legendfestu u Lukavcu.